Jedan od najmlađih doktoranada na univerzitetu je Marko Petković. Sa 24 godine završio je doktorske studije na Prirodno-matematičkom fakultetu. Kaže da iza uspeha stoji kontinuirani rad još od srednje škole. Pored PMF-a, Marko je završio i elektronski fakultet. Sada radi kao profesor na fakultetu i iznenađen je padom interesovanja za doktorske studije na PMF-u. Naši studenti se još tokom master studija zapošljavaju u softverskim kompanijama i onda čak imaju problem tada i da završe fakultet. Znači, privedu studije kraju zato što zbog obaveza naravno na poslu. Mada i pored toga i dalje dobri studenti upisuju doktorske studije i završavaju ih. Univerzitet u Nišu ove godine na doktorske studije upisuje 493 studenta. Za drugi rok ostalo je još oko 260 slobodnih, uglavnom samofinansirajućih mesta. Najbolji odziv je na medicinskom i filozofskom fakultetu. Ipak, mnogi od njih po završetku studija teško dolaze do posla. Naše tržište u principu ne, kad se tiče zapošljavanja, osim fakulteta i instituta, ne prepoznaje u velikoj meri svršene studente doktorskih studija. Većina njih traži posao ili na fakultetima, ili na visokim školama, ili institutima. Ima sigurno i firmi stranih pogotovo koje imaju ovde razvojne centre gde mogu da se zaposle, ali to nije masovna pojava. Veliki broj doktoranada po završetku ode iz zemlje, kaže prorektor Nikolić. I dobro je što odu van zemlje da malo vidi kako se tamo radi, da se usavršavaju i na boljoj opremi i da vide šta drugi ljudi rade, ali bi takođe bilo dobro da se posle nekog vremena vrate i da pomognu našoj državi u njenom razvoju. Školarine za master i doktorske studije na Univerzitetu u Nišu nisu se menjale unazad 4 godine. Prijavljivanje za drugi upisni rok traje do 6. novembra, od 8. novembra su prijemni ispiti, a upis će se završiti 15. novembra.